svim nazočnima. Radi se naime o istoj točki dnevnog reda, broj 24, samo mi je malo nezgodno pričati o tome zato što trenutno gospodina župana koji predlagači tih točaka nema ovdje. Tražim isto skidanje te točke dnevnog reda, a razloge ću navesti brojčane. Gospodine župane, da su bili odsutni trojica vijećnika Kupić, Bakar, Dvorski i Tičić, ispričavam se, traže skidanje točke 24 dnevnog reda, a to je točka o prodaji, odnosno davanje suglasnosti Zavodu za javno zdravstvo Zadar za pokretanje postupka prodaje nekretnina oznaka čestice 5941/1, 5941/2 i 5941/3, obzirom da je velika razlika u odnosu od prve na drugu procjenu. Njihov je zahtjev da vi skinete sami tu točku, da se ovdje ne bi glasovalo da se skida ili ne. Ja vas pitam sad, je li prihvaćate ili ne? Vi imate mogućnost povući jer će vam dati glasovanje. Hvala, zahvaljujem. Prijedlog odluke o davanju suglasnosti Zavoda za javno zdravstvo Zadar za pokretanje postupka prodaje nekretnina oznaka čestice 5944/1, 5941/2, 5941/3 kao Zadar. Ko je za to da se skine ova točka? Ko je za? Točka nije dovoljna. Samo malo, predsjedniče, koliko ima unutra, samo malo, koliko ovdje unutra ima sad trenutno vijećnika, molim da se ponovo prebroji, jer 4 vijećnika NHR-a fale. Konstatiram da je u trenutku kad je bilo glasovanje u ovoj dvorani bilo 27 vijećnica i vijećnika, što znači da točka 24 je prošla, odnosno ona se skinula po odluci u glasovanju.